Auzubillahi minesh-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Evo mi smo sada u džamija Fazl u Londonu. Juče je bila završena jalsa salana u Engleskoj, to je bio 52. jalsa salana, to znači 2018. Mi smo skoro završili 52. jalsa salana, a taj jalsa salana bila malo dalje odavde, a taj mjesto se zove Hadikatul Mahdi. Nismo imali prilike da tamo nešto snimamo. Danas imamo susret sa halifom i zato smo došli tu i pozad mene je džamija Fazl. Mi smo jednom snimali vezane taj džamija. Ovo je prva džamija u Londonu. Džamat gradio 1924. godine. Za ove jalsa salane naš dragi halifa, on držio 5 govora. Taj je počeo sa hutba džuma u 3. august. Na taj hutba on savjetovao onima koji dolazi kao gost i oni koji primi i dao nekoliko ovakvih primjerka i uputstvo kako treba da ovi domaćini, da oni očekuju gosti, kako treba da oni pazi, kako treba da svi tamo stvaraju bratstvo, jedinstvenost i taj cijela hutba bila vezane taj uputstvo. Ako nađete neki dostataka, onda samo treba da kažete, ali da ne smije da bude neka svađa među gostima ili među ovi koji tamo su volonteri. Hvala Bogu, svi je prošao kako trebao i onda drugi dan prvi govor halifa on držio kod Lajna žene i tamo on više govorio vezane odgoj djece i baš taj bio jedan lijep govor. Treba da svi porodice da čuju, pogotovo ove omladine koji su mladi roditelji, oni treba da slušaju taj govor. Zato što on dao primjera i rekao na ovo doba, zbog ovo social media, zbog internet, zbog ovo mobitel, sada se rasturi dosta porodice i rekao da roditelji reši svoje probleme, daju mobitel za dijete i da samo oni gledaju nešto, onda ne pazi šta gledaju, šta rade i poslije nekad dolazi ti ovi veći problemi i nema sada taj jedinstvenost kao jedna porodica kako treba da porodica bude. I onda on rekao prije ljudi opet su skupljali zajedno kao porodica kada gledaju televizija, sjedi, ali sada je prošao taj doba, sada svaki sjedi odvojeno i ne se vidi ambijent kao jedna porodica, da ne sjedi zajedno kako treba da se sjedi i onda on rekao to treba da mi pazimo za taj svrh i rekao za neke porodice isto su rasturili zbog takvih stvari, žena i muž kada nema međusobnom toliko blizak i nego da samo svaki vodi svoj način života i ovo je propast za porodica. I poslije taj govor, onda drugi dan Hazrat Khalifatul Masih V on držio još jedan govor kod muškarac i taj govor obično bude dijela džamata tokom godine dana. Tokom godina dana koliko je džamat gradila nove džamije, koliko je džamat dobio džamije, koliko ljudi su prihvatili džamat, kako je džamat odijelio, kako smo koliko knjige smo štampali. I to je bude toliko širok tema i on uvijek kaže da ja ne mogu da stignem i uvijek on od strani nekih stvari. I rekao da ove godine 647.000 novi član džamata, oni su prihvatili džamat u širom svijetu.
skoro 400 džamija džemat dobila, neki džamija džemat dobila, neki džemat gradila i sada se nalazi 13 naši fakulteti u svijetu gdje se ovi završi naši imami taj svoj studiju, onda služi zajednica i taj govor isto je bio dobar i mimo govor od halifa bude isto neki drugi teme, na primjer važnost hilafat i jedan bio odgoj za djece, onda neke govor bude na urdu, neke govor bude na engleski jezik. Tamo isto je bio bezbeđeno prevod za svakog gosta, bez obzira koji jezik on priča. Za njega tamo su bili nekoliko prevodioci koji su prevodili i više od 10 jezika, tamo su bili, tamo su bezbedili prevod i isto neki važni jezici to idu preko MTA, a ostali gosti oni na mjesto oni čuju taj prevod. I onda treći dan mimo ostalih govora najbitan govor držio halifa, ili prije taj govor bio zakljetva, a to je bude kao bet. Bet se znači kada neko prihvati džemat i onda on je dužan da on napravi zakljetva, a za taj zakljetva mi zovemo bet. Na arapskom bet to znači kada čovjek proda sebe, to znači kada čovjek prihvati nekoga kao vođa, onda on dobija njegov boj, on treba da slijedi njega. I zato ovo je najbitan stvar. Kada mi prihvatimo džemat ili kada prihvatimo halifa kao naš vođa, onda smo dužni da slijedimo njega i da držimo potpuno pokornost, zato što to je svrh beta. Ako nismo shvatili taj stvar, ako ne slijedimo prema njegovo uputstvo ali njegove naredbama, onda, kako Hazur rekao, onda ne vrijedi bet kod Boga. Bet zahtjeva od nas da mi potpuno promijenimo sebe. To znači da odstranimo naše loše navike i da prihvatimo dobrota šta Bog i poslanik očekuju od nas. I to bude jedna lijepa atmosfera, možda ste gledali na MTA i kako lijepo ovi ljudi sjedi i onda budu 7 ljudi od 7 kontinenta koji ostavi svoje ruke na ruci od halifa i onda halifa uči taj zakljetva, taj riječi, taj šahadat i onda svi ljudi ponavljaju i poslije toga nekoliko ljudi koji pozadu sjedu, onda oni govori na svoj jezik taj riječ od zakljetva. To se isto bude preneseno preko MTA u širom svijetu. I ovo bio isto neki preskazanje za ovo doba i bio rečeno kada običajni Mesija će doći, on će govoriti na jedan jezik, ali svi ljudi oni će shvatiti taj poruka na svom jeziku. I to je već ispunjeno taj preskazanje sa ovo zakljetvom. I na kraju dželsa onda Hazrat Khalifa Masih peti drži još jedan govor i taj govor bio vezane pravda, vezane dobročinstvo. To su neki principi koji Allah yamuru bil adli wal lisani wa ita'i naredi vas da činite pravda, dobročinstvo i postupate sa drugima isto kao postupate svojim bližnjima. I to su neki principi koje može da stvari u svijetu trajni mir. I da bi mi držili i svi ljudi bi držili ovaj princip da postane pravda u svijetu, da svi imaju dobročinstvo prema drugima i svi postupaju drugima kako oni postupaju svoje bližnjima, to znači onda ne bi oni očekovali neka naknada kada bi radili neka dobro djela,
onda to je puno visoko moralna vrlina. Naprimjer, ako nekome je dužan i on vrati svoj dug, to je samo je pravda. Ako je on taj kome je taj čovjek dužan, on oprosti njega i njemu još dadne, i to je isto, onda to dođe kao dobročinstvo i još više da je kao on postupa kao se postupa svoj bližnjima. I onda dalje drugi dio ajet je bio, ovo bio neke naredbe i na drugi dio ajet su bili neki zabrane. To znači onda inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba, ovo su naredbe, onda dalje va yanha i on zabranjuje al bagije. Hazur koristio taj riječ i dao tumačenje dosta. Al bagi to znači kada čovjek bude neposlušan, bude neposlušan, i čak rekao prema arapskog leksikon bagija to isto znači kada je čovjek škrt, kada on ne potroši na Božjem putu i on kada samo potroši za svoje da oživa za neki takvi stvari, on potroši i ne potroši za dobrobit čovječanstvo, onda taj stvar isto vodi njemu propast. I tako treba da jedan vjernik ne smije da on bude škrt. I isto on zabranjuje zabranjeni stvari, to treba da mi budemo dalje od ove zabrane što je Bog zabranio. I to su neki principi koje za taj tema halifa držio prije, ja mislim 2-3 puta na Jalsa Salana on držio govor i rekao ovo je široka tema i tako ovo je Jalsa bila završena sa uspjehom. Hvala Bogu, sve bio u redu, sve je prošao kako treba da se prođe. Na kraju je sa zajednička molitvama i Hazur završio taj Jalsa i Ahmadi iz širom svijetu, oni su isto učestvovali, to je na zajednička dova i Hazur rekao da su bili 36.400 člana koji su bili prisutni i najvjerojatnije ove godine bilo opasno, tamo vruće, toliko toplo i možda zbog toga neki ljudi nisu došli, neki majke zbog ovih djece nisu došli i tako. On rekao ove godine bilo 1.000 bili su manje, a mimo ovi Ahmadi onda su došli nekoliko stotine ovih gosti iz širom svijetu i tamo smo vidjeli da ljudi crna boja, bijeli, ostali svi i razni ljudi su bili i alhamdulillah, i svaki čovjek koji je tamo dolazio on bio svjedok da je ovo je bio najbolje mjesto koje oni su gledali u svom životu, bratstvo, jedinstvenost, mir, pokornost, svi vrline oni su tamo gledali. Alhamdulillah, ovo je bio uspješna Jalsa, neka bude svima vama Mubarekovo Jalsa i neka mi isto primimo taj Božje blagoslovi koji on naredio za taj skup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.